Društvo za pomoć deci sa posebnim potrebama Naši snovi potpisalo je memorandum o saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava. Pored tog udruženja u Beogradu u Palati Federacije, ovaj važan dokument potpisalo je 150 nevladinih organizacija. Protokolu su prisustovali ambasador misije OEBS-a u Srbiji Hans Ola Urstad i vršilac dužnosti stalnog predstavnika Ujedinjenih nacija za Srbiju Lenard Kocelijen. Društvo Naši snovi pomaže deci ometenoj u razvoju kroz druženje i različite edukativne programe, obezbeđujući im na taj način kvalitetniji život. U Valjevu, kao i u većini gradova Srbije, nema tačne evidencije o broju lica ometenih u razvoju. Taj broj se kreće između 600 i 1000 lica sa različitim oblicima smetnji u psihičkom i fizičkom razvoju. Određeni broj dece sa hendikepom upisan je u predškolske ustanove ili se nalazi u specijalnim odeljenjima pri osnovnim školama. Veliki broj ove dece i omladine zbog neprilagođenosti uslova života, njihovom hendikepu i nemirenju roditelja sa problemom nalazi se u kućnom azilu bez mogućnosti školovanja i druženja sa vršnjacima. Društvo Naši snovi je u poslednjih 6 godina kroz projekte realizovalo dnevne aktivnosti za ovu decu i značajno uticalo na njihov život. Za ovu organizaciju potpisani memorandum je izuzetno važan jer predstavlja podršku budućem radu ovakvih udruženja, a doprineće i jačanju veza sa ministarstvom. Ja mislim da je to veliki korak za nas i uopšte za sve nevladine organizacije, s obzirom da to da zauzimamo jedan veliki prostor u kojem država sa svoje strane kao vladin sektor ne polaže puno. I ako se tu stvari pomeraju, mislim da smo odradili veliki posao. Ono, uvažavajući značaj svog tog rada do sada i sumirajući rezultate naših aktivnosti, započela je i ova aktivnost u smislu prvog koraka kroz potpisivanje memoranduma. Uvažavajući sav taj značaj, mislim da ćemo doprineti sa svoje strane, što je bio i cilj ovog memoranduma, na demokratizaciji odnosa i zaštiti ljudskih prava. Sljedeći korak, smatra sekretar ovog društva Suzana Momčilović, je usvajanje novog zakona o nevladinim organizacijama, čija primjena će dovesti do značajnih promjena.